da li mogu da oženim ženu koja ima djecu i da li moram ja da prihvatim njenu djecu ili ne. Nema smetnje da čovjek oženi ženu koja ima djecu. To nije problematično. I zaključivanjem znači bračnog ugovora sa majkom i životom i tako dalje, tamo ženska djeca postaju, on im postaje mahrem. Postaje mahrem. Znači, bračna veza sa kćerkom zabranjuje majku, a intimni odnos sa majkom zabranjuje kćerku. Međutim, čovjek nije dužan da prihvati djecu, on može usloviti. Želi da oženi se, ali neće koga? Djece. Neka im nađe smještaj, ima pravo da to uslovi. Pa ako majka ima mogućnosti načina da brine neko o djeci, kolika su već djeca i sve to ovisi, međutim nije dužan da ih prihvati. وتصفو الحياة بنور